radnika koji straže 8 sati rada, 8 sati odmora i 8 sati za kulturno uzdizanje. Jedan od osmorce osuđenih na vješanje uputio je sucima i tužiteljima poruku koja je i dan danas aktuelna. Doći će dan kada će tišina naših grobova biti glasnija od našeg glasa. Ponovo se stvara želja da obilježavamo 1. maj i da podsjećamo one koji nažalost žele da oduzmu prava radnicima. Ovaj kanton već odavno prednjači po broju nezaposlenih. Sindikati se dvoume jesu li za masovne štrajkove koji su preostali jedini način borbe za obespravljene. Izdajnička politika pojedinih radničkih i građanskih lidera te koketiranje sa vlastima dovela nas je do toga da protest bude masovan i da na njemu ne bude još jače izraženo suprotstavljanje radničke klase politici koju država sprovodi u interesu kapitalističke klase. Danas nema masovnih prvomajskih demonstracija, iako se socijalni problemi radnika u privatizovanim preduzećima zaoštravaju do te mjere da se sve češće organizuju drastične forme protesta kao što su štrajkovi glađu. Dok radi skretanja pažnje javnosti, jedan od štrajkača samom sebi odsjeca prst, drugi radnici se zaključavaju u svoje radne prostorije, treći blokiraju magistralnu cestu, a mnogi od njihovih kolega ne obraćaju pažnju na to. Mnogi danas okreću jagnjad i opijaju se ne mareći za svoje kolege, ne mareći za građane koji žive na ivici egzistencije. Sit se gladnog ne razumije. U Zenici nemamo nikakvog razloga za slavlje. Sve ove firme koje je Hasan nabrojao, sve su firme uništene.